Tokom eskalacije sukoba u Libiji i Siriji vidjeli smo nekoliko videoklipova gdje se vidi kako artiljersko-raketni sistemi protiv vazduhoplovne odbrane 96K6 Pancir S bivaju pogađani vođenim raketama, bombama i dronovima kamikazama. Priča se o desetak uništenih, oštećenih i zarobljenih pancira u Libiji i 4 u Siriji. Rusi su do sada reklamirali pancir kao sjajan sistem protiv vazduhoplovne odbrane, nešto što gotovo sigurno obara sve što leti, ali da li je to zaista baš tako? Evo ovako. Sam artiljersko-raketni sistem protiv vazduhoplovne odbrane 96K6 Pancir S je ruski sistem protiv vazduhoplovne odbrane razvijan tokom 90. godina. Tada, kada je razvijan, pa čak i nešto kasnije, tokom proizvodnje pancira za Ujedinjene Arapske Emirate, sam pancir nije bio predviđen da se bori protiv protivnika koji koristi razne bespilotne letelice, najčešće malih površina, u rojevima kao i protiv mnogobrojnih kamikaza dronova. Kada je sam sistem razvijen i kada se vršila proizvodnja prve verzije pancira sa starim raketama i starim nišanskim radarom kao i starim osmatračkim radarom, nismo imali masovnu upotrebu bespilotnih letelica manjih dimenzija, a nisu bile ni upotrebljivane ni na ovakav način kao što se danas koriste. Tada je pancir kao protivnik je mogao da očekuje veće bespilotne letelice kao što je na primjer MQ-1 Predator, razne borbene, transportne i drugih helikoptere, avione i krstareće rakete. Danas se pancir suočava sa rojevima raznih bespilotnih letelica. Jedan od najpoznatijih jeste TB-2 Bayraktar. Ova bespilotna letelica je imala poprilično velikog uspjeha protiv pancira. Da li je? Znači, prva verzija artiljersko-raketnog sistema PVO Pancir S nisu bile primarno razvijene i namijenjene da se bore u ovakvim uslovima i protiv ovakvih protivnika kakve danas susreću. Kada kažem uslove, onda mislim na okolnosti u kojima se taj sistem primenjuje. Često loša taktika i strategija upotrebe, kao i samostalni rad bez podrške nekakvih radarskih sistema, sistema protiv vazduhoplovne odbrane ili sistema protiv elektronskog dejstva, dovodi do znatno veće ranjivosti sistema. Da prvo vidimo šta se to tačno dogodilo u Libiji i Siriji, pa ćemo onda davati zaključke i komentare. Za jedan od uništenih pancira u Siriji tvrdi se da je snimak lažan, međutim, iako sumnjivo izgleda, ipak mislim da je snimak autentičan. Vidi se da je osmatrački radar 2RL80 radio i da je sistem bio aktivan. Ali zašto je tako reagovao, odnosno nije reagovao, to ne mogu da kažem sa sigurnošću. Možda je ostao bez raketa, možda nije uspeo da primeti ili zahvati cilj na vreme, to ne znamo. Svakako, jedan pancir je uništen. Drugi pancir koji biva pogođen u Siriji bio je neaktivan. Jednostavno, loša procena Sirijaca i dobar i uporan rad Izraelaca se isplatio. Treći pogođeni pancir također nije bio aktivan, ali radar mu je bio podignut, ali se nije okretao, poprilično čudna situacija. Jako čudna situacija, ali svakako u redu, dešava se. Četvrti pancir također bio pogođen. Bio je potpuno aktivan, čak je lansirao dve rakete na neki nepoznati cilj u vazduhu pre pogotka. Međutim, dva od četiri pancira, posle popravke, bivaju vraćeni u upotrebu. Izgleda da šteta koju nanose bespilotne letelice i dronovi kamikaze i nije baš velika. Svakako, situacije iz Sirije su zaista interesantne, s obzirom da Sirijci nisu baš toliko neosposobljeni i neiskusni, pa da ovako gube sisteme. Ali greške se dešavaju, a ni sistemi nisu svemoćni. U Libiji je bila potpuno druga priča. Libijce su pancire dobili od Ujedinjenih Arapskih Emirata, koji su inače bili prvi inostrani kupci ovog artiljerskog raketnog sistema. Ujedinjeni Arapski Emirati posjeduju prvu verziju pancira ikad napravljenu. Ova verzija je daleko inferiornija od verzije koju ima danas Srbija. Po videoklipovima na kojima vidimo gađanje pancira, možemo da vidimo da je obučenost, organizacija i taktika Libijaca toliko loša da se slobodno može reći da je nešto gore u skoriju istoriju nismo mogli da vidimo. Gotovo svi panciri pogođeni u Libiji nisu bili aktivni. Nekoliko njih je bilo na vučnim vozovima, neki na putu, neki u hangarima, a neki na livadama. Od svih tih pancira samo je jedan bio aktivan. I naravno bio i u blagom pokretu. Ovo jeste mrlja na pancirovom imenu, ali ne velika. U Libiji se pokazalo da čovjek ipak igra značajnu ulogu u efikasnosti jednog sistema protiv vazduhoplovne odbrane i da tehnologija ipak ne može sve sama da uradi. Turci su svojim delovanjem pokazali izuzetno dobar obavešteni rad, s obzirom da su svi panciri uhvaćeni nespremni. Svako ko prati ovu tematiku i poznaje način rada i generalno sisteme protiv vazduhoplovne odbrane i ratno vazduhoplovstvo, zna da se ovo ne može uzeti kao relevantan rezultat pancira u borbi protiv bespilotnih letelica, jer toga u suštini i nije bilo. U Siriji jeste pancir malo zakazao, ali ništa strašno. Ne treba zaboraviti da Sirija ima pancir još od 2007. godine, a rat u Siriji je otpočeo od 2011. godine.
Od 2011. godine do danas pogođena su 4 pancira, od toga 2 uništena. Sve ove godine pancir je dobro služio Sirici i pokazao se kao jako efikasan sistem. Također treba napomenuti da je Izraelcima gotovo pa glavni cilj bio da unište nekoliko pancira u Siriji, pre svega zbog marketinških razloga. Tako su panciri su tako bili lovljeni i dan i noć i gađani svim i svačim i na kraju su i uspjeli Izraelci u tome što su pokušavali. Situacija u Libiji je, kao što sam već rekao, ipak dosta drugačija. Posade slabo obučene, jako loša organizacija i dobra turska obaveštena služba su ipak uradile svoje. Za pancir se ne može reći da je loš sistem protiv vazduhoplovne odbrane, a pogotovo ne za novije verzije kao što je naš 96K6 pancir S1N sa takozvanom Janus antenom, odnosno potpuno novim radarom sa dvostranom antenom. Također, mislite da Rusi po iskustvima Sirijaca tokom svih ovih godina rata pa i svojih iskustava iz Sirije nisu primijenili neka saznanja na razvoju novih verzija pancira. Tako da nas ima pancir SM, koji će pored novih raketa povećanog domata imati rakete po imenu Exer, koje će biti specijalizovano namenjene za uništavanje dronova i dronoma kamikaza, pa i bespilotnih letelica manjih dimenzija. Poznato je da stariji sistemi PVO, kao što je recimo 9K33M3 OSAKM, imaju problema da na vreme, to jest u svom punom dometu, zahvate male ciljeve kao što su bespilotne letelice koje lete na visinama do 5000 metara i krstare brzinama ne većim od 190 km na čas. Takvom taktikom su bile upotrebljene bespilotne letelice TB2 Barjakter u Nagorno-Karabahu, gde su takvim korišćenjem nanele velike gubitke Jermenima. Također treba reći da velika količina oklopne tehnike koja je bila pogođena bombama iz bespilotnih letelica nije bila uništena, već oštećena. Šta više, moguće je na internetu naći snimki gdje se vidi pogođena tehnika kako radi i posada koja je živa. Naravno, zavisi i od tipa vozila koje je pogođeno. Svakako, većina pogođene tehnike biva u najmanju ruku onesposobljena za potpuno izvršavanje daljih zadataka na terenu. To znači da moć bojevih glava, samih bombi bačenih iz bespilotnih letelica, ipak nije tako jaka. I da ona pogađanjem oklopa više vrši moralnu nego fizičku štetu. Znači, pancir nije loš sistem. Naravno, postoji sigurno mana sistema, jer da tako nešto ne postoji, onda se ne bi ni vršilo poboljšavanje sistema tokom vremena. Ali te mane nisu presudne za uspjeh sistema, već njegova posada i način na koji se sistem upotrebljava. Kao što sam već rekao, u Libiji svaki uništeni pancir je produkt dobrog rada turske obaveštene službe, a ne nemogućnosti da detektuje i gađe bespilotne letelice, jer gotovo sam siguran da je to i tekako sposoban da radi. Čak i ta najstarija verzija koju u Libijci imaju. Na kraju krajeva i Rusi koriste pancir u Siriji za obranu svoje baze, odnosno aerodroma od bespilotnih letelica, i taj posao je jako dobro bio obavljen. Također, bitno je istaći da PVO, ipak makoliko dobar bio, nije u stanju da pruži potpunu kontrolu nad vazdušnim prostorom. Često je pored protivvazduhoplovne odbrane potrebno i prisustvo ratnog vazduhoplovstva. A pored ratnog vazduhoplovstva imamo i sisteme za protivelektronska dejstva, koji se također mogu koristiti zajedno sa sistema PVO zarad postizanja značajno boljih rezultata u odbrani od aviona, helikoptera i bespilotnih letelica, kao i raznih drugih dronova i dronova kamikaza. E sad, ne znam da li ću uspjeti da vam prikažem u videu sve snimke pogađanja pancira, pa da se i sami uverite, ali ako ne uspijem, onda ću ostaviti link za svaki video, pa ćete moći i sami da odati pogledate. Znači, dolazimo do zaključka da jeste došlo do pogađanja pancira, ali to ne znači da je sistem loš, već u obzir treba uzeti sve faktore koji su uticali na pogađanje sistema i na kraju izdati objektivan i racionalan stav. U Libiji je samo jedan pancir bio aktivan. Svi ostali su bili neaktivni. Zato ne treba pljubati po panciru, jer realno za tako nešto i ne postoji nikakva osnova. I da se samo nakratko vratim na jednu stvar. Rad samih sistema protiv vazduhoplovne odbrane nije baš takav kakav se predstavlja na papiru. To u suštini važi za gotovo sve druge složene i manje složene borbene sisteme. U realnim borbenim uslovima dolazi do elektronskog ometanja, dezinformacija, loše situacijone svijesti i raznih drugih faktora koji naravno utiču na sposobnost i efikasnost sistema. Ovo važi za sve, ne samo za PVO. Svakako i sama posada igra jako bitnu ulogu i to smo sami smo poučeni tim iskustvima iz 99. godine kada smo znatno inferiornijim sistema PVO uspjevali da dejstvujemo i pogađamo neprijateljske avione, bespilotne letelice, krstareće rakete itd. Sve u svemu, pancir nije loš sistem. Svako ko na osnovu dešavanja iz Libije tvrdi da je sistem loš, ili je u potpunosti zlonameran, ili jednostavno ne zna o čemu priča.
U suštini to bi bilo to. Nadam se da vam se video svidio. Pišite u komentarima vaše mišljenja i kao i uvek hvala na gledanju.